إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ثم أما بعد. بوشتواني جماعة، وزويشن الله تبارك وتعالى استوريو يه اسمرت اي جيوت دابي ناس iskušao, da bi nas ispitao, da bi se pokazalo koje boljeg rada i djelovanja među nama. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Onaj koji je stvorio smrt i život da bi vas iskušao koji je od vas boljeg rada. Isto tako Allah tebareke ve taala upravo kroz ovu smrt koja svima nama nesumnjivo dolazi i koja nas svaki dan podsjeća na to, dao je mnoge poruke i u tome su mnoge pouke. Allah tebareke ve taala je taj koji daje i život i smrt. I to nam svaki dan pokazuje kako među ljudima, tako i među drugim živim bićima. Allah tebareke ve taala kaže: "Inna Allaha faliqul habbi wan nawa." Allah čini da niče zrnevlje i košpice. "Yukhrijul hayya min al-mayyit." Izvodi živog iz mrtvog. "Wa mukhrijul mayyit min al-hayy." I on je taj koji izvodi mrtvog i živog. Zalikum Allahu, to vam je eto Allah. Fa anna tu'fakun, pa kuda se onda odmeće. Dakle, pokazuje nam i u prirodi kako nešto među živim čini mrtvim i kako nešto među mrtvim čini živim. Isto tako Allah tebareke ve taala nas podsjeća na vrijeme kada nismo postojali i kada nije o nama pomena bilo. Kaže tebareke ve taala: "Hal ata ala al-insani hin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura." Da li je bilo vrijeme kada čovjek nije bio ništa spomena vrijedno? Nije uopšte postojao. Inna khalaqna al-insana, mi smo stvorili čovjeka min nutfatin amshaj, od pomiješanog izmiješanog sjemena. Nabtalihi, iskušavamo ga. Faj'alnahu samian basira, pa smo ga učinili da čuje i da vidi, da ima mogućnost da radi i da zaradi, da ima mogućnost da nauči i da shvati i da prihvati. Inna hedejnahu sebil, mi smo mu objasnili put. Ovdje hidajet dolazi u značenju ukazivanja i pokazivanja. Tako je Allah tebareke ve taala svim ljudima ukazao i pokazao pravi put. Dočim samo one koje Allah tebareke ve taala odabere, koji traže uputu i koji su za toga, on će uzvišeni uputiti. Inna hedejnahu sebile, mi smo mu ukazali na pravi put. Imma šakiran wa imma kefura, ili će biti zahvalan ili će biti nezahvalan.
inna a'tadna lil kafirin, a nevjernicima, kaže Allah tabaraka wa ta'ala, mi smo pripremili selasile, lance, wa aglalen, sinđire, wa sa'ira, i užareni oganj. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Zaista dobročinitelji bogobojazni piće od pića koje će biti začinjeno kamforom. Dakle, ovdje vidimo da Allah tebareke ve taala stvara ljude i iskušava ih ovim životom. I smrt im isto tako dolazi kao jedno veliko iskušenje. Zatim, njihov konačni boravak se razlikuje. Ili u džennetu, ili u džehennemu. Kao što kaže tebareke ve taala, fariqun fil dženneti wa fariqun fis sa'ir. Skupina u džennet, a skupina u džehennem. Allah tebareke ve taala nas podsjeća isto tako na naš početak i kaže elem nahlukum min ma'in mahin, zar vas nismo stvorili od neznatne tekućine, faja'alnahu fi qararin makin, pa smo je učinili, pa smo vas učinili da budete i da boravite na bezbjednom mjestu, ila qadarin ma'lum, do određenog roka. فَقَدَرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ, i moćni li smo mi, divni li smo mi, kaže Allah tabaraka wa ta'ala hvaleći i veličajući sebe, a on je hvale dostojan, نِعْمَ الْقَادِرُونَ, divni li smo mi koji smo moćni i snažni. Dakle, čovjeka stvara od neznatne tekućine i zatim čovjek živi na ovome svijetu da se pokaže šta je i kakav je. وَيَقُولُ الْإِنسَانُ, a nakon toga čovjek se čudi i kaže اِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيَّا, zar kad umrem, zar ću ja biti živ, proživljen. اَوَ لَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ, zar se čovjek ne sjeća اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلِ, da smo ga mi prije stvorili. وَلَمْ يَكُ شَيْئًا, a nije bio ništa. Dakle, Allah tebareke ve ta'ala te je iz ništa stvorio. Stvorio te je, a nisi bio i nisi postojao. Stvorio te je od neznatne tekućine. Stvorio te je od zemlje. Pa se onda, čovječe, oholiš i zaboravljaš na svoga gospodara tebareke ve ta'ala. Od pouka koje možemo crpiti iz smrti jeste da je smrt povratak Allahu tebareke ve ta'ala. Mnogi ljudi, zapravo od prirode čovjekove je da se srdi na smrt i nije mu draga. A zar nije nešto logično i zar nije nešto prirodno i uobičajeno da kada neko nešto što ima i posjeduje drugome posudi, pa to onda od njega zatraži da mu ovaj to i vrati? Tako je i sa našim životom. Allah tebareke ve taala nam je dao život. I svi se raduju kada se novorođenče rodi. Ali zaboravljaju kada mu dođe smrt. Da onaj koji mu je dao smrt je isti taj koji mu je dao i život prije toga. I zato mu'min kaže u času musibeta, a smrt je jedna od njih, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Allahovi smo, mi smo Allahovi, podsjeća se na ovu činjenicu. Mi smo Allahovi, wa inna ilaihi rađi'un, i mi se njemu vraćamo, ne drugo. Dakle, to je jedna činjenica da je smrt povratak Allahu tebareke ve taala, i upravo ga uzvišeni Allah tako i naziva. Kad znamo to i kada treba da budemo svjesni toga, onda se čovjek treba dobro pripremiti za smrt i za ono što poslije nje dolazi. Ne da se čeka dok smrt dođe, pa da onda čovjek pokuša nadoknaditi ono što mu je prošlo u prijašnjem njegovom životu. Ne,
da se čeka da neko umre, pa da se onda drugome plati da drugi za njega uradi ono što je njemu promaklo u njegovom životu. Nego da radiš ono što će ti koristiti na ahiretu. I zato koliko čovjek vjeruje u ahiret, koliko je ubijeđen u njega, koliko je siguran u ahiret, toliko će za njega upravo i raditi i toliko će biti svjestan smrti, da ga ona čeka i da ga neće zaobići. I zato kada spomeneš smrt nevjernicima i teškim griješnicima, vidjet ćeš da oni to ne podnose. Vidjet ćeš da oni o tome ne smiju ni da razmišljaju. A doći će im vrijeme kada će poželjeti, kada će njihova najveća želja biti da umru. A to će biti vrijeme kada budu proživljeni na ahiretu. Vrijeme kada im treba otići u džehennemsku vatru i tamo vječno boraviti. Onda će reći وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Tada će reći nevjernik da sam Bog do zemljom postao. Kada vidi životinje da će biti pretvorene u zemlju, nakon što se među njima njihova prava izmire, onda će poželjeti da i on postane zemlja. Dakle, mrtva materija, i to će njegova biti najveća želja. Kaže Allah tebareke ve taala: "Efe hasibtum enma khalaqnakum abatha?" Zar vi mislite da smo vas mi stvorili uzalud? وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجِعُونَ. I da se vi nama nećete vratiti. Zar vi to mislite? I zato Allah tebareke ve taala spominje u Kur'an Kerimu da će se reći muminskoj duši: يَا أَيَّتُهَا النَّفْسُ الْمُطْمَئِنَّةُ اِرْجِعِي إِلَى رَبِّكَ. O smirena dušo, vrati se gospodaru svome. Dočim oni zločinci, a rekli smo koji su odmetnici od Allaha tebareke ve taala, Allah tebareke ve taala za njih kaže: "Walau tara idhil zalimun fi ghamaratil maut." Da vidiš samo, da ti je vidjeti zulumčare kada budu u smrtnim mukama. وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ. A meleki ispružili ruke svoje prema njima. أَخْرِجُوا أَنْفُسَكُمْ. Spasite se vi danas. الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ. Danas ćete vi biti kažnjavani neizdržljivom kaznom, azabom. بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ. Zato što ste o Allahu neistinu govorili. وَبِمَا كُنْتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ. I zato što ste se oholili pred njegovim ajetima. Od pouka koje možemo uzeti iz smrti jeste dokaz Allahove tebareke ve taala veličine i njegove neprikosnovene snage. Kada dođe smrt, nikakav imetak tada ne koristi, nikakve vojske, nikakva zaštita. In kullu men fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Sve što je na nebesima i na zemlji, nema nikoga da neće doći pred milostivog kao rob. Dakle, svi će se Allahu tebareke ve taala vratiti. لقد احصاهم وعدهم عدا. Sve ih je on pobilježio i podrobno pobrojao. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. I svi će mu doći na sudnjem danu pojedinačno. Svi će mu se vratiti. Kaže Allah tebarek ve taala: والله خلقكم. Allah vas je stvorio. ثُمَّ يَتَوَفَّاكُمْ. Zatim vas usmrćuje. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا. A neki od vas se vraćaju ili budu dovedeni u duboku starost
pa da ništa ne znaju nakon što su nešto znali. Inna Allaha alimun qadir, a zaista Allah sve zna i kadar je. Moćan je sve da učini. Isto tako Allah tebareke ve taala nas podsjeća na tu nezahvalnost čovjekovu naspram Allahovi blagodati i naspram Allahove veličine. Pa kaže: "Kutila al-insanu ma akfara." Proklet li je čovjek koliki je samo nevjernik. Ovdje je prokleta jedna vrsta čovjeka, ne svaki čovjek, ali u većini su nevjernici. Kutila al-insanu ma akfara. Proklet li je čovjek što je samo ili koliki je nevjernik. Min ayyi shay'in khalaqa, od čega ga je Allah stvorio. Min nutfe, stvorio ga je od nutfe, od neznatne količine sjemena. Khalaqahu faqaddara, stvorio ga i odredio mu sve. Thumma sabila yassara, zatim mu put dostupnim učinio pravi. Thumma amatahu, zatim ga je usmrtio. Faqbara, zatim je dao da bude sahranjen. Thumma idha sha'a anshara, a zatim kad on hoće proživjet će ga. Pa kako čovjek onda da bude nevjernikom i nezahvalnikom? Allah tebareke ve taala nas podsjeća na ta stanja kroz koja je čovjek prošao i kaže: "Kema bada'akum ta'udun", kao što vas je prvi put stvorio, kao što je počeo stvaranje i kao što vas je stvorio, ta'udun, ponovo ćete biti vraćeni. Nakon vaše smrti bit ćete vraćeni u život, proživljeni. "Kejfa tekfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum", kako možete ne vjerovati Allah, a bili ste mrtvi, nije vas bilo. "Fa ahyakum", pa vas je oživio. "Thumma yumitukum", zatim će vas usmrtiti. "Thumma yuhyikum", zatim će vas ponovo proživjeti. "Thumma ilayhi turja'un", zatim ćete njemu biti vraćeni. U smrti se pokazuje Allahova tebareke ve taala pravda. Ljudi su svi u pogledu smrti i njenog dolaska ljudima isti. Svi će umrijeti. "Kullu nefsin dha'iqatul maut", svaka duša okusit će smrt. Na jednom od grobova pročitao sam gdje piše: "Nema veće nepravde od smrti." Taj koji je to napisao nije ni svjestan toga. Prvo, što nije dozvoljeno graditi ništa nad kaburima. Drugo, što nije dozvoljeno na njima pisat. A to treće, zapravo ovo što je napisano, to je još gore i najgore od svega ovoga. Ko je dao smrt? Allah tebareke ve taala. Znači, time Allah tebareke ve taala optužuje za nepravdu. Kaže: "Nema veće nepravde od smrti." Neuzubillah. Što džahil može i šta džahil sve može da kaže. Zaista je smrt Allahova tebareke ve taala pravda među ljudima. "Ejnema tekunu ja'ti bikumullahu jami'a", gdje god bili Allah će vas sakupiti. I kaže: "Ejnema tekunu yudrikumul maut", gdje god bili doći će vam smrt. "Walau kuntum fi burujin mushayyada", makar bili u zaštićenim utvrdama, ne možete od nje nikako pobjeći. Zaista u smrti ima mnogih pouka i poruka kojih treba da se prisjećamo i da se za vrijeme naše smrti dobro pripremimo. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد. Jesmo li se prisjetili časa smrti, kada nam smrt dođe, kada dođe melek smrti,
da izvrši Allahu tebareke ve ta'ala odredbu i naredbu da nam uzme dušu. Jesmo se prisjetili teškoće i strahota toga časa? Da li ćemo biti obradovani Allahovim zadovoljstvom i njegovim blagodatima? Ili, ne daj Bože, zastrašeni Allahovom srđbom i njegovom kaznom? Jesmo li se prisjetili časa smrti, kada se oko nas okupe naši najbližiji, plaćući za nama, ali nam pomoći ne mogu? Jesmo se prisjetili kada se o sebi mi svako od nas zabavi? Kella iza belegati taraki. I kada dođe duša do ključne kosti. Wa qila man raq. I kada se kaže ima li ljekara? Wa dhanna annahu al-firaq, i bude ubijeđen čovjek da je čas rastanka došao. Waltafati as-saqu bis-saq, i kada se noga uz nogu savije. Ila rabbike yawma idhin al-masaq, gospodaru tvome toga dana je povratak. Bićeš priveden toga dana Allahu tebareke ve taala. Jesmo li se prisjetili kada nas spuste na golu zemlju i kada nas prekriju? Jesmo li se sjetili kada počnu skidati sa nas odjeću našu da bi je zamijenili kefinima, odjećom na koju idemo na ahiret? Jesmo li se prisjetili kada nas ponesu ljudi na svojim rukama da bi nam klanjali dženazu, da bi obavili namaz na kome nema ni rukua ni seđde, ne bi nam se Allah tebareke ve taala smilovao? I istinu kaže pjesnik koji opisuje to stanje u koje dolazi čovjek, gdje kaže: Lejsa l'garibu garibe el-šami wal-jemeni, inna l'garibe garibu l-lahdi wal-kefeni. Nije stranac onaj ko se nađe u Šamu ni u Jemenu, već je stranac, garib, jadnik, osamljenik, stranac u svome grobu i u kefinima. Jesli se prisjetio toga vremena kad bude stavljen u svoj kabur, kada budeš izveden iz toplog doma u hladni kabur, kada uz tebe ništa od tvog imetka više neće ostati osim tvoji kefini, koji će i onako istruhnuti kao i tvoje tijelo? Jesli se prisjetio kada tvoje kućno društvo bude zamijenjeno društvom crva u kaburu? Jesi li se prisjetio kada ti dođu meleki da te ispituju? Jesi li se prisjetio šta si pripremio za ahiret? Jesi li se prisjetio svojih grijeha, da te obe od njih dođeš, tuđih hakova, prava i obaveza i tvojih dužnosti, da halala zatražiš ili da ih riješiš prije nego što dođe dan kada neće biti trgovine novcem, već će biti dobra i loša djela među ljudima? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam opisuje stanje jednog čovjeka koji se nađe na sudnjem danu, u rivajetu kojeg bilježi imami Ahmed, gdje kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: لو أن عبدا خر على وجهه من يوم ولد إلى أن يموت هرما في طاعة الله لحقره يوم القيامة ولود أنه رد إلى الدنيا كيما يزداد في الأجر والثواب. Kada bi čovjek pao na seđdu od dana kada je rođen pa dok ne umre kao starac Allahu u pokornosti,
to bi vidio da je malo na sudnjem danu i poželio bi da bude vraćen na dunjaluk kako bi povećao dobra djela i sevabe. Dakle, kada bi čovjek cijelog svoga života ibadet Allahu tebareke ve taala činio i ništa drugo, poželio bi na ahiretu da bude vraćen na dunjaluk da učini još više dobrih djela. I mnogi će na smrtnome času, a i na ahiretu, požaliti za onim što im je prošlo i poželjeti da se vrate na dunjaluk kako bi dobra djela činili, a loša ostavili. Tada će čovjek reći: ja lejteni kaddemtu li hajati, da sam ja ikako pripremio se za ovaj moj život, to jeste za ahiret. I kaže Allah tabaraka wa ta'ala: kad hasira alladhina kezzabu bilika illah, propali su oni koji poriču susret sa Allahom. Hatta iza ja'athum sa'atu baghtatan, pa kada im dođe njihov smrtni čas iznenada, kalu ja hasratana, tada kažu: tuge li naše i žalosti, ala ma farratna fiha, nad onim što nam je prošlo u dunjalučkom životu. Wa hum yahmiluna awzarahum, a oni nose svoje terete, svoje grijehe koje su na dunjaluku uradili. Tada će čovjek reći: rabbirji'uni, gospodaru moj vrati me, la'alli a'malu saliha, kako bih dobra djela činio, fima tarakt, u onome što me je prošlo. Tada će čovjek reći: rabbi inni tubtul an, gospodaru moj, ja sada te obe dolazim, ja se sada kajem. I cijelo vrijeme ti šeitan govori: imaš vremena, imaš vremena, sve dok ti ne dođe smrtni čas. A kada ti on dođe i kada kažeš: rabbi irji'uni, gospodaru moj vrati me, ja se sada kajem, tada ti je već kasno, tada više nemaš vremena. Ovo nas sve podsjeća, uz mnogobrojne druge poruke i pouke i smrti, podsjeća nas na stvarnost ovo svjetskoga života. Allah tebareke ve taala nas stvara slabe. Wallahu khalaqakum min da'f, Allah vas stvara slabašnim. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, zatim daje nakon vaše slabosti da dobijete snagu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan, zatim daje nakon snage da oslabite. Wa shaybe, i šta je to shaybe? I da osjedite, da vam se pojave bijele. I to ti je jedan predznak, i to ti je išaret ako prije pouku i poruku nisi uzeo. Allah tabaraka wa ta'ala nam ukazuje kroz život i kroz smrt na stvarnost života na ovome svijetu. I kaže: وَمَا الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهُ, i nije ništa ovo svjetski život osim igra i zabava. وَلَدَّارُ الْآخِرَةُ, a ahiretska kuća, خَيْرُ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ, je bolja onima koji se boje, bogobojazni u mutekijama. أَفَلَا تَعْقِلُونَ, zar nećete pouku primiti, zar se nećete opametiti. I zato osnova jednom mu'minu jeste traženje Allahovog tebareke ve taala zadovoljstva, rad za ahiret, i sve na ovom je svijetu treba da se podčini tome. وَبْتَغِ فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ, i traži onim što ti je Allah dao kuću vječnu, to jeste ovaj svijet podčini ahiretu, Allahovom zadovoljstvu, pokornosti Allahu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, a nemoj zaboraviti ni svoj udio na ovom svijetu. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, i dobročinstvo čini kao što je Allah dobročinstvo tebi ukazao. Wala tabghi al-fasada fil ard, i nemoj nered činiti po zemlji. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin, zaista Allah ne voli one koji nered čine.
Molim Allaha tebareke ve ta'ala da nam oprosti svima naše grijehe, da oprosti našim mu'minima i muslimanima njihove grijehe. Molim Allaha tebareke ve ta'ala da nam se smiri kada nas naši najbliži napuste, kada ostanemo sami u svojim kaburima. Molim Allaha tebareke ve ta'ala da nam dadne da čisti izađemo od grijeha sa ovoga svijeta kao na dan kada smo od majki naših rođeni. Molim ga uzvišenog subhanahu ve ta'ala da nas učini da ovaj svoj život provedemo njemu uzvišenom u pokornosti, suprotstavljajući se šeitanu i njegovim sljedbenicima. Molimo ga uzvišenog tebareke ve ta'ala da pomogne sve muslimane, posebno one koji su potlačeni i koji bivaju uznemiravani zbog Allahove tebareke ve ta'ala vjere, da pomogne sve one koji pomažu Allahu tebareke ve ta'ala vjeru i bore se za nju. Molimo uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala da nas učini od onih sa kojima je on zadovoljan. Pošto često imamo priliku da vidimo među ljudima da praznikuju i da proslavljaju određene datume i da uspostavljaju određene ceremonije u pogledu toga, dužan sam vas upozoriti i napomenuti da učestvovanje u bilo kakvim neislamskim praznicima, u svemu onome što Allah tebareke ve ta'ala nije odobrio niti je dozvolio, nije propisao u svojoj vjeri, niti je Resulullah sallallahu alaihi ve sellem to prenio, da nije dozvoljeno u tome učestvovati na bilo koji način. I onaj ko učestvuje na bilo koji način u takvom praznikovanju ili njegovoj reklami ili njegovom olakšavanju da bi se to održalo i tako dalje, griješnik je kod Allaha tebareke ve ta'ala i time na sebe priziva Allahu tebareke ve ta'ala srdžbu. Nesumnjivo da onaj koji je ubjeđenja veličajući te praznike i ono zbog čega su oni uspostavljeni, da takav kod Allaha tebareke ve ta'ala izaziva svoju srdžbu i takav sumnjivo da može izaći iz Allahove tebareke ve ta'ala vjeri, pa se toga trebamo čuvati. Isto tako napominjem da ne zaboravimo našu braću koji su potlačeni, koji su u teškoj situaciji, kako u Iraku, tako u Palestini, na drugim mjestima, da ih se sjetimo u svojim dovama i da to bude naše učešće u pogledu pomoći braći muslimanima kojima je pomoć potrebna. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واعل كلمه الحق والدين يا رب العالمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت اقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمه على الرشد والفوز بالجنه والنجاه من النار اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماته الاعداء اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وسلام الله على المرسلين والحمد لله رب العالمين واقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، poštovani džemaate, uzvišeni Allah tebareke ve taala upozorava nas na nešto što nas sve očekuje, ukazujući nam na svoju moć i veličinu, opominjući nas da se pripazimo šta i kako radimo na ovome svijetu, jer će doći čas rastanka sa njime i čas povratka svome gospodaru subhanahu wa ta'ala. Kaže uzvišeni, estaizu billah, tabarakalladhi bijedihi l-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Što u prevodu značenja glasi: neka je veličanstven onaj u čijoj ruci je sva vlast, a on je taj koji je kadar sve da učini. Onaj koji je stvorio smrt i život da bi vas iskušao koji od vas bolje radi. On je taj koji je savršen i uzvišen i onaj koji oprašta. Zaista, u smrti koja nas sve očekuje, velika je pouka za sve nas. I dovoljno je čovjeku da uzme smrt kao opomenu, i dovoljno je čovjeku da shvati da će jednoga dana stati pred svoga gospodara Allaha tebareke ve taala i odgovarati i polagati račun za sve ono što je radio u svome životu. Zato smrt u sebi nosi mnoge pouke i mnoge poruke. Od njih je moć i kudret Allaha tebareke ve taala, koji svim vlada i upravlja, koji je stvorio i smrt i život, i koji ne biva pitan za ono što čini, a mi kao njegova stvorenja ćemo biti pitani. U smrti je pouka toga što je čovjek slab i slabašan i nije kadar da joj se odupre, niti joj se suprotstavi, niti od nje pobjegne.
U smrti je pouka u pogledu ovoga svijeta, kako je bezvrijedan, beznačajan, kako je prolazan i kako ne vrijedi da se čovjek za njega veže i da mu bude privržen. U smrti je pouka tako što čovjek ne zna kad će mu ona doći, te mora biti uvijek na oprezu i često je se prisjećati, ne bi li ga to navelo na dobra djela i ostavljanje loših. U smrti je pouka što će svako od nas okusiti gorčinu smrti i niko od nje pobjeći ne može. Gdje god mi bili i šta god radili. U smrti je ispit i za mrtve i za žive, i za one koji umiru i za one koji poslije njih do jednog određenog kratkog roka ostaju. U smrti je pouka što je to velika Allahova tebareke ve taala pravda ljudima na ovom svijetu, jer niko od nje izuzet nije. Ni onaj koji ima vlast privremenu na ovom svijetu, ni onaj koji ima imetak i položaj, a ni onaj do koga ljudi nimalo ne drže. Svi su u tome jednaki. U smrti je pouka što je to povratak Allahu tebareke ve taala. Jer kao što nas je stvorio na ovome svijetu da radimo i zaradimo, tako će nas usmrtiti i ponovo proživjeti da bismo odgovarali za ono što smo radili i činili. U smrti je svima nama pouka time što prestaju ljudska djela. Ko će, čovječe, za tebe nakon što ti duša iz tijela izađe klanjati dva rekata namaza Allahu tebareke ve taala? Jesi li svjestan da će te tvoji najbližiji nakon izvjesnog vremena ostaviti i napustiti? Jesi li svjestan da sam ostaješ u svome kaburu kada te zemlja i prašina prekriju, kada te tvoji najbolji i najbliži prijatelji napuste i ostave, kada ostaneš sam u tmini kaburskoj i u njenoj tjeskobi, šta ćeš onda računati? Na što ćeš onda misliti? Kada ti neće ništa drugo koristiti osim sa Allahovom tebareke ve taala pomoći tvoja dobra djela koja si iskreno i ispravno učinio u ime Allaha tebareke ve taala na ovom svijetu. Sve su to neke od mnogobrojnih pouka koje trebamo uzimati iz ovoga što nam Allah svakodnevno daje i pruža, te naši najbliži iz dana u dan odlaze od nas, a mi kao da se to nas ne tiče i kao da će to nas zaobići. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas je uputio svakome dobru, pa je od toga dobra i ono što je rekao u pogledu smrti. Ekthiru min zikri hadimi lezzat. U hadisu kojeg bilježi imami Tirmizija, Nesaija i Ibn Mađa, koji je sahih, Resulullah sallallahu alaihi ve sellem nam kaže: puno se prisjećajte onoga što ruši slasti,
onoga što vam kvari užitak i slast, onoga što čovjek kada bi ga se sjećao i prisjećao nikada se ne bi glasno nasmijao, nikada ne bi bio u gafletu od ahireta. Pa su pitali ashabi Resula sallallahu alaihi ve sellem, šta je to Allahov poslaniće što nam remeti užitke, što nam uništava slasti i uživanje na ovome svijetu? A on im kaže, el meut, to je smrt. Mnoge su koristi od prisjećanja na smrt. Ako je čovjek siromašan, kada se prisjeti smrti, ili kada je u kakvome musibetu i nedaći, kada se sjeti da je smrt neminovna, svjestan je da ti musibeti, kakvi god i koliki god oni bili, da će sa tom smrću prestati ako bude od iskrenih Allahovih tebareke ve taala robova. Pa mu prisjećanje na smrt i te kako valja i koristi. Doćim, ako je od onih koji su iskušani blagodatima Allahovim, imetkom, zdravljem, položajem i mnogo čime drugim, prisjećanje na ahiret će ga spriječiti da se osjeti neovisnim, da se osjeti da mu je ova vjera nepotrebna. Spriječit će ga prisjećanje na smrt da Allahove blagodati u harame utroši i upotrijebi, i navešće ga da radi onako kako je Allah tebareke ve taala zadovoljen. Kaže poznati učenjak Tejmi, dvije stvari su mi spriječile uživanje na ovome svijetu. Jedna je smrt, a drugo prisjećanje na stajanje pred Allahom tebareke ve taala i polaganje računa pred njim. Imam Sufjan Es-Seuri, poznati islamski učenjak, kada bi bio opomenut smrću ili kada bi čuo govor o smrti, danima nije mogao odgovarati ljudima na pitanja koja su mu postavili. Govorio bi samo ne znam, ne znam. To jeste, o sebi bi se zabavio i mislio i razmišljao kako će položiti i polagati račun pred Allahom tebareke ve taala. Omer ibn Abdul Aziz, pravedni halifa koji smatraju petim halifom među muslimanima, prisjećajući se ahireta i smrti, toliko bi zaplakao da bi rasplakao i one koji oko njega sjede. Spomenut je neki čovjek kod Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem, kako bilježi Ebu Nuaym Uhili, po dobru i po pobožnosti. Pa je pitao Allahov Resul sallallahu alaihi ve sellem, da li se taj čovjek prisjeća smrti? A oni mu nisu znali za to odgovoriti. Nisu ga čuli da se prisjeća smrti i da o njoj govori. Pa reče Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, nije on takav kakvim ga vi držite. Ad-Dahhak spominje više koristi prisjećanja na smrt i kaže, onaj ko se prisjeća smrti
dobit će rezultat za to još na ovome svijetu. Kao prvo, iskreno će se pokajati Allahu tebareke ve taala, zatim smirit će mu se njegovo srce i nastojat će što više ibadeta Allahu tebareke ve taala da učini. Doćim ako zaboravi na smrt, takav će odgađati svoju teubu i takav će biti nemaran u pogledu dobrih dijela, bilo iz ljenosti, bilo iz slijeđenja svojih strasti i nastojanja da zadovolji njima i da se što više nauživa na ovome svijetu. Čovjek treba da bude svjestan da mu je eđel određen. To jeste smrtni čas. Prije nego što si se rodio, melek je pitao Allaha tebareke ve taala, još dok si bio u majčinoj utrobi, koliki je njegov eđel, koliki je eđel ovoga djeteta koje se još nije rodilo. Pa ga je uzvišeni Allah tebareke ve taala o njegovom eđelu obavijestio. To jeste koliko će to dijete živjeti na ovome svijetu. Zatim ga je obavijestio o njegovoj nafaki, o rizku, kolika će mu biti nafaka i rizk. I obavijestio ga je o tome da li je sretan ili nesretan. Allah uzvišeni tebareke ve taala, koji poznaje sve tajne i koji sve određuje. Dakle, kada čovjek zna da je već određen za smrt, da mu nema bježanja od toga, kada je svjestan da će taj čas sigurno doći, i kada zna da će ljudi, kako nam je u Kur'anu opisano, svoj život svesti na jedan dan ili na dio dana, pa kada budu pitani kem lebistum fil ardi adede sinin, koliko ste ostali, koliki ste broj godina ostali na zemlji, odgovorit će lebithna jeumen, ostali smo jedan dan samo. Eu ba'da jeum, ili jedan dio dana. A onda će im doći odgovor ille bistum illa kalilen, niste ostali ništa više osim samo malo, onoliko koliko će vam se dati prilika da radite i zaradite. Koliko god ostaneš na ovome svijetu, to je malo. Nije ni onaj dan, ni onaj dio dana. Doće ti taj eđel koji ti je već određen. Kaže Allah tebareke ve taala: "Wa huwa allazi yatawaffakum bil-lail." On je taj koji daje da naveče zaspite. Jer san je vrsta smrti, podsjeća nas na smrt. Stvari se dešavaju oko čovjeka, on ne zna, nije svjestan toga. Wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. I on zna ono što vi činite, što ste zaradili po dani. Po noći vas uspava, a zna šta ste već u dani uradili. Thumma yab'athukum fihi, zatim daje da se probudite. To nas podsjeća na proživljenje poslije smrti. Liyuqda ajalun musamma, da bi se ispunio onaj određeni ajal vašeg života, da biste proživjeli još do vašeg ajala. Thumma ilayhi marji'ukum, zatim ćete se njemu vratiti, nikome drugome. I zato nemoj ni zbog kog drugoga raditi. Nemoj na račun svoje vjere nastojati bilo kome udovoljiti.
ilaihi merji'ukum, njemu ćete se vratiti. Thumma yunabbi'ukum, zatim će vas obavijestiti. Bima kuntum ta'malun, o svemu što ste vi radili. Wa huwa al-qahiru fawqa 'ibadihi, on je taj koji je kadar, koji je moćan, koji vlada, kome se sve pokorava. On je taj koji je iznad svojih robova svojom snagom i moći. Wa yursilu 'alaykum hafaza, i on šalje vama meleke čuvare. Meleke koji čuvaju vaše tijelo. Lehu mu'aqibatun min bejni jedejhi wa min halfihi jahfazunehu min emrillah. On ima ispred sebe i iza sebe čuvare. Dakle, Allah tebareke ve ta'ala je dao da te čuvaju meleki. Jahfazunehu min emrillah, koji ga čuvaju Allahovim emerom, Allahovom odredbom. Čuvaju tvoje tijelo. Druga vrsta meleka čuvaju tvoja djela. Wa inna alaykum lahafizin, i nad vama su čuvari. Kiramen katibin, plemeniti pisari, ja'lemune ma tef'alun, znaju ono sve što vi činite. Hatta iza ja'e ahadahumul maut, pa kad nekom od njih dođe smrt, a svakome će od nas, tawaffathu rusuluna, usmrte ga naši poslanici, to jeste meleki koje Allah tebareke ve ta'ala poslao i zadužio vađenjem ljudske duše, tako da iz svake ćelije izađe ljudska duša, pa je vade iz ljudskog tijela dok ne dođe do ključne kosti. A kada duša dođe do ključne kosti, onda je preuzima melek smrti. Tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, onda ga usmrćuju naši izaslanici i oni to revnosno izvršavaju. Dakle, nepokolebljivo. U potpunosti su Allahu tebareke ve taala u pokornosti. La ya'suna Allaha ma amarahum. Nisu nepokorni Allahu u onome što im naredi. Wa yaf'alu la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A čine ono što im se naredi. Zatim kaže Allah tebareke ve taala: Walau yu'akhidhullahu an-nasa bi-dhulmihim, kada bi Allah kažnjavao ljude za zulum, za grijehe koje počine, ma taraka 'alayha min dabbe, ne bi ostavio na njoj, to jeste na zemlji, ništa živo. Walakin yu'akhiruhum, ali ih odgađa. Ila ejelim musemma, do određenog roka. Musemma znači ono što je spomenuto, ono što je već zapisano i određeno. Fa iza jaa ejeluhum, a kada im dođe njihov ejel, smrtni čas, la yastakhiruna sa'atan, neće biti odgođeni ni jedan čas. Ovdje sa'a znači čas, ne znači sahat, nego ni jedan čas neće biti odgođeni da još
malo prožive na ovome svijetu. Wala yastaqdimu, niti će im to biti ubrzano. Dakle, taj čas će se ispuniti i toga časa duša će im iz njihovih tijela izaći. Inna ajalallahi idha jaa la yuakhkhar. Zaista Allahov ajal, ono što ti je odredio kada ćeš umrijeti, neće biti odgođeno. Kada dođe, lau kuntum ta'lamun, samo da vi to znate, da ste svjesni toga. I u određenju ovih eđela mnoge su pouke. Od toga što je tu Allahova mudrost da ih odredi, a da nama budu nepoznati. Da ih odredi, a da nama budu nepoznati. Jer kada bi čovjek znao kada će mu eđel doći, pitanje je da li bi zdrave pameti taj eđel doživio i dočekao. Kada bi znao da će mu taj, kada će mu taj eđel doći, onda bi odredio 5 ili 10 minuta za pokajanje, da mu ono izbriše ono što je radio na ovome svijetu. A u Allaha i kod Allaha tebareke ve taala nema formalnosti. Kod nas, kad ko preseli, znate li šta radi? Uzmu list jedan i na njemu, kako kažu i kako zovu to, napišu ahdnamu. To jeste, napišu, napisano na arapskom jeziku, a da taj je umrli i živ ne bi mogao to pročitat. I piše tu da je musliman, da vjeruje Allah tebareke ve taala, da slijedi Resula alejhi selam. Gotov napisan odgovor meću na prsa toga umrloga, da bi to melek pročitao. Pa ni to im nije dovoljno, nego kada se mrtvi ukopa, onda stanu iznad kabura i kažu: o ti sine toga i toga, ili o ti kćeri te i te. A ako mu ne znaju ime oca ili majke, onda kažu: sine Ademov ili kćeri Havina. Kada te pitaju to i to, meleki u kaburu odgovori im to i to. Znači, ja ću ti pomoć kad budeš odgovarao na taj ispit. Zaista, takvo shvatanje vjere ruši vjeru. I ono što nema osnova u našoj vjeri, što nije preneseno Kur'anom i sahih hadisima Resula sallallahu alejhi ve sellem i onima koji su prihvatljivi, ne može se na tome bazirati naša i ne smije bazirati naša vjera. U eđelu mnoge su pouke, od kojih je da život koji se daje i pruža kafiru ne povećava mu ništa drugo do njegove grijehe, a mu'minu povećava njegovo dobro u kojem je i onako. Allah tebareke ve taala kaže: wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim. Neka nikako ne misle oni koji ne vjeruju da to što im mi dajemo vremena i roka, što im dajemo da prožive na ovome svijetu, da je to dobro za njih. Innama numli lahum, mi im samo dajemo vremena, li je zdadu ithma, da bi što više grijeha zaradili, da bi povećali svoje grijehe, jer valja i džehennem zaraditi. Walahum azabu muhin, a njima pripada ponižavajuća kazna. Što se tiče mumina, on je u hajru na ovome i na budućem svijetu. I mumin se raduje susretu sa svojim gospodarom tebareke ve taala, kao što to nagovještava Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u svom sahih hadisu: men ahabba liqa'a Allahi ahabba Allahu liqa'ahu.
ko zavoli susret sa Allahom, Allah zavoli susret sa njim. Pa pita Aisha radijallahu anha, Allahov poslaniće, ko to od nas voli smrt? A on joj odgovara, nije to Aisha to. Kada se prikući eđel nekom od Allahovih robova, Allah ga obraduje svojom milošću i oprostom, pa mu ništa draže ne bude od susreta sa Allahom tebareke ve ta'ala. Poželi susret sa Allahom, postane mu drag susret. Doći nevjernik, kada mu se prikući njegov eđel, dođe mu nagovještaj Allahove srđbe i njegove kazne, pa mu ništa mrže ne postane od susreta sa Allahom tebareke ve ta'ala. Kaže uzvišeni, وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ لِلْأَبْرَارِ, a ono što je kod Allaha, to je bolje onima koji dobra djela čine. Ovo su samo neke od pouka i poruka koje možemo vidjeti i zaključiti iz smrti, koja nas svaki dan opominje, a malo je onih koji pouku shvataju i prihvataju. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas učini od onih kojima će smrt biti na umu, koji će je se prisjećati, koji će se pripremati za taj neminovni i neizbježni čas, da nas učini od onih koji će svoj život dati i žrtvovati na Allahovom tebareke ve ta'ala putu, da nas učini od onih koji će željeti i priželjkivati susret sa Allahom tebareke ve ta'ala, da nas učini od onih koji će se spremati i pripremiti za taj dan i za ono što slijedi poslije njega, da nas učini od onih sa kojima je on subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahumma 'ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa 'ala alihi wa sahbihi ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد, نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا إذا وارانا التراب وودعنا الأحباب, نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا إذا نسي اسمنا وانطوى ذكرنا, اللهم ارحمنا وارحم أموات المسلمين بواسع رحمتك, اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه, اللهم ارحمنا رحمتك نرجو, اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك ولا إلى أحد من خلقك, اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين, اللهم انصر من نصر الدين, واخذل من خذل المسلمين, وأعل كلمة الحق والدين يا رب العالمين. اللهم انصر جيوش المسلمين, اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين, اللهم أفرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا أعداء هذا الدين, اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم يا مولانا أحدا.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، لا